Predsjedavajući predsjedništva BiH, Mladen Ivanić trebalo bi da sazove sjednicu predsjedništva na kojoj bi zvanično bila odbačana revizija tužbe BiH protiv Srbije. Izjavio je to predsjednik Dodik u intervju za Sputnik. Kaže da je o tome već razgovarao sa Ivanićem koji će uvjerenje uz Dragana Čovića glasati protiv revizije. Time će biti stavljena tačka na to pitanje. Obako kad je sve u fazi isčekivanja, razni špekulanti mogu da govore svašta, ističe predsjednik Dodik. Na pitanje da li očekuje da će Bakir Izetbegović istrajati u svom naumu da traži reviziju tužbe, iako je Ivaniću iz Međunarodnog suda pravde jasno rečeno da je to novi slučaj koji podrazumijeva novu autorizaciju, Dodik kaže da Izetbegović nije Bosna i Hercegovina i da bez stava svih u BiH nema tužbe. Nema revizije ako to nije revizija nekog organa Bosne i Hercegovine kao što je predsjedništvo. Zabuna je u činjenici da ni ranije kad je tužba otišla u Međunarodni sud nije bilo saglasnosti predsjedništva, nego je to bila tužba koju je 1993. godine podnio Alija Izetbegović, a međunarodne institucije su je smatrale validnom. I zato u javnosti postoji neka vrsta očekivanja da bi moglo nešto da se desi. Predsjednik smatra da nema nikog od relevantnih političara iz Srpske koji bi bio u kontrapoziciji u pristupu da revizija treba da bude odbačena. Bili smo mišljenja da to nije ni trebalo da se desi jer nema ni formalnih uslova za to, jer ne postoji ni agent Bosne i Hercegovine, kaže Dodik. Njegov mandat je prošao. Sakip Softić je ranije i sam izjavljivao da je njegov mandat izašao, a nije obnovljen. Ne može ga umloviti niko osim predsjedništva, a predsjedništvo je reklo da neće. Sve ovo u Durma koja više služi za pozicioniranje nekih. Mislim da je u najgoroj poziciji Bakir Izetbegović koji će biti izložen pritisima javnosti koju je sam stvarao godinama i u suštini nemogućnosti da bilo šta uradi. Odgovarajući na pojedinje tvrdnje da je sa Izetbegovićem u političkom klinču i da stalno polemišu ne samo o ovom pitanju, već ranije o danu Republike i referendumu, da bi na taj način riješili svoje pozicije, predsjednik Dodik jasno odgovara. Pitam se zašto onda ovi iz Saveza za promjene polemišu sa Izetbegovićem ako je on svetac koji ponekad napravi neku brdotinu. U svakom slučaju Izetbegoviću ovo neće dopriniti ničemu kod Bošnjaka zbog objektivne nemogućnosti da dođe do bilo kakvog procesuiranja ili revizije tužbe. Može se desiti da neko iz Sarajeva pa i on sam potpiše neko pismo, ali to nema formalnu snagu i značaj. Srpski narod definitivno nije genocida, niti je Srbija ili Republika Srpska izvršila genocid. Predsednik je ponovio da je prije nekoliko dana tražio da srpski predstavnik ne učestvuju u radu organa na nivou Bosne i Hercegovine. Kaže da ni jedna druga tačka na nivou BiH ne može da ide dok se prvo ne odbije revizija.